9. januar je u ponedeljak. Svi pitaju političare šta misle o paradi u Lukavici, to jest u Sarajevu. Mi pitamo i narod, građane i istočnog, i južnog, i sjevernog, zapadnog Sarajeva šta oni misle. Obilježavate li 9. januar? Normalno da obilježavam. Drag mi je praznik. I sam ja država. Tada je rođena Srpska republika. Sad u njoj slobodno živimo. Svoje ne damo. To je ponos za republiku. Slavimo, kako da ne? Naravno, obilježavam. Šta je za vas taj praznik? Nisam građan. Dan Republike Srpske. Dan Republike Srpske i kada je nastala Republika Srpska 9. januara. To je najbolji praznik naš. Dan kad je formirana Republika Srpska, znači da je obilježava prošlost i budućnost. Jeste li upoznati sa presudama Ustavnog suda, šta kažete na njih? Pa to oni rade svake godine. Ne znam šta bi drugo rekao. Vi ćete nastaviti obilježavati. Hoću dok sam živa. Niko nama to ne može zabraniti, ni mi ne sporavamo 1. mart. Njih da slušamo, ne bi nas niđe ni bilo. Pa to ne znači ništa. Ponedeljak se proslavlja neustavni dan Republike Srpske i to na entitetskoj liniji Sarajeva. Šta mislite o tome? Pa mislim da bi svi trebali da poštuju zakon i ustav Bosne i Hercegovine i samim tim što se oni pozivaju na taj ustav konstantno, da bi trebali da poštuju i ustavni sud i ustav. Svi se sjetili da pričaju o tome zadnji dan. To se treba riješiti konstantno godinama. Naš zajedničko rješenje koje je obostrano svima u korist. Ja nisam da se to održi tamo. Ne bi trebalo. Plašite li se 9. januara? Ne. Nije se ni moj otac plašio, pa se ne plašim ni ja. Apsolutno ne. Ne plašim se, ali nije u redu što nešto što je neustavno, što se još uvijek dešava. Ne. Svašta sam doživio u životu i toga se ne plaši. Nemam se čega plašiti. Zašto ovo Dodik radi? Da li mu je neko dozvolio? Da li je dogovor sa nekim iz federacije ili se radi samo o provokaciji? Dodik konstantno provocira na taj isti način i time skuplja neke jeftine političke poene, tako da to je njegova neka politika koja traje već godinama. To je populizam čisti njegov, ništa, ja njemu ne vjerujem, apsolutno. Nemam stav oko toga. Bakir, Čović i Dodik vladaju 25 godina i to je sve dogovor. Ma stranci mu dozvolili. On to stalno radi kao i uvijek provokacije. Nije ovo Dodik federacija, ovo, to je globalni problem. Sami znate to, gore, Ukrajina, tamo, vamo, Kosovo, ovo, ono, njemu to sve odgovara. On je sebe namirio davno. Za 9. januar najavljeni su protesti i barikade. Da li situacija po vama može da eskalira? Pa ja mislim da neće eskalirati. Zadnji put kad je eskaliralo, da su ljudi vidjeli da nema neke velike promjene. Ma ne, nema govora o tome. Mislim da neće. Da će nadvladati razum kao što bi trebalo. Neće zato što je to sve plaćeno i to će biti dan, dva i za 3 dana kao da nije bilo ništa. Kao i svaki put do sad, mislim da će sa naše strane biti negodovanja, a oni će sve normalno i život će se nastaviti dalje, jer ovdje su 3 naroda bez kojih se ne može živjeti. Mislim da neće ništa, bit će dan, dva, malo uzbrkano i to je to. Sve će biti isto.